Da je usled paljenja autoguma pokušavalo uz pomoć policije napustiti zgradu, što su im demonstranti pokušali omesti. Policija je odgovorila silom. Uhapšeno je više osoba čije je saslušanje u toku. Ovom prilikom 22 lica su privedena u službene prostorije Ministarstva unutrašnjih poslova Tuzlanskog kantona na kriminalističku obradu obzirom da su isti narušavali javni red i mir i da su napali na ovlaštena službena lica. I imamo materijalna šteta je zabilježena na dva službena vozila policije. Demonstranti su ogorčeni ponašanjem kantonalne vlade i policije. Zašto je policija došla? Zašto nisu ovi ljudi izašli da se obrate ljudi? Ja se ne borim više za svoje radno mjesto. Borim se za ovo dijete, bolan. Da on sutra ima gdje raditi. Ovaj protest je prešao više u, ne u protest od sile. Ovo je protest od gladi. Ja nemam od čega da živim. Među uhapšenima su i sindikalni aktivisti Konjuha Meludin Trakić, kao i predstavnici sindikata Polihema, Sakim Kopić i Ane Stanović, te aktivisti Facebook grupe Udar. Trenutna situacija u neposrednoj blizini zgrade kantonalne vlade je mirna. Prisutne su još uvijek velike grupe demonstranata koje policija drži pod prismotrom.